Međunarodna akcija Dan bez automobila ima za cilj da promoviše održivi način kretanja i to peške, biciklom i gradskim prevozom. Najveći deo zagađenosti vazduha potiče od saobraćaja, jer ne postoji zaobilaznica pa se tranzitni saobraćaj odvija kroz grad. Kvalitet vazduha se meri na 8 lokaliteta, a najzagađeniji vazduh je kod vatrogasne stanice i kod hotela Patria. Što se tiče Subotice, u Subotici je karakteristično to da je nivo buke recimo povećan u posljednje dve godine, čak za 20 decibela u proseku, što je izuzetno mnogo, s obzirom da su neke maksimalno dozvoljene koncentracije 55, odnosno 45 decibela danju, odnosno noću. Subotičani su tokom prepodneva vozili bicikle od glavnog gradskog trga do osnovne škole na Paliću. Organizovana je i ulična biciklistička trka. U obeležavanju ekološke akcije učešće je uzelo 180 osnovaca iz 13 škola. Po meni se ova akcija sviđa i zbog toga što se propagira, ajde recimo, sport, vožnja biciklom i što će bar ovi đaci malo da promene svoju monotoniju, da tako kažem, imaće jedan, da ga tako nazovem, i sportski dan. U Subotici ima oko 35.000 automobila, a broj registrovanih motornih vozila u Srbiji porastao je sa 1,1 milion od 1993. godine na 2 miliona, zabeleženo je 2005. godine. Broj vozila se povećao za otprilike 2 puta ili za 84%. Od ova 2 miliona, 1,4 milion vozila čine putnički automobili, čija je prosječna starost preko 14 godina. Subotica je dobro pokrivena biciklističkim stazama i trebalo bi još više ulagati u komunalnu infrastrukturu. Planerski koncept je sada postavljen tako da biciklisti, odnosno nemotorizovane kretanje, imaju prednost, ali to u praksi još se ne vidi, ali nedostaju nam neke staze. Tokom akcije Dan bez automobila na Trgu žrtava fašizma, gde će saobraćaj biti zaustavljen, izmerit će se dnevni i noćni nivo zagađenosti i buke kako bi se uočila razlika i u buduće poboljšao kvalitet vazduha u gradu. Međunarodni dan bez automobila 22. septembar Evropska unija posvetila je naporima za očuvanje životne sredine i promovisanje zdravog načina života i prvi put je obeležen 1999. godine kao pilot projekat evropske kampanje U grad bez mog automobila.